Situacija je bar malo bolja, recimo. Jeste, bolja je. Danas biste mogli Hansa glavni dijel... Hansa Kinga mogli bismo, evo, velim da smo malo još počekali sa Kriz Zajnu, da nije netko drugi uskočio, a uskočio je s tim prijevodom, bismo ga mirne duše objavili. Jer on stvarno nema ništa protiv crkvenog nauka. On samo na jedan drugčiji način, suvremeni način, gleda fenomen kršćanstva, jel? I vjere, i Krista, i crkve, i tako dalje. Drugo je, ne bismo recimo išli na Unfehlbar, nepogrešivi. To ne bismo išli objavljivati, jer se tu Hans Küng otvoreno u nekim stvarima suočavao i sukobljavao sa rimskom upravom, sa Svetom stolicom, sa teološkom komisijom i tako dalje. S obzirom da je Papa Ratzinger primio Hansa Kinga baš negdje početkom svog mandata u Castel Gandolfu, čini se da je nekako primirje, osim što smo zadnjih dana opet vidjeli novi izlet u medije Kingov gdje on kaže da je Papa Ratzinger znao za određena za pedofiliju koja se događala za vrijeme dok je bio biskup, odnosno kardinal u Minhenu. Pa ne znam koliko je to bilo varljivo primirje, ako ćemo to tako govoriti, jer opet prije Castel Gandolfa je izašala, i za vrijeme Castel Gandolfa je Hans Küng pisao svoje memoare, gdje nije nimalo ne štedi nikoga, pa time ni Jozefa Ratzingera. Mislim da tu teško da može doći do nekakvog primirja, osim nekakvog međusobnog uvažavanja, zato što je tu između njih dvojice što osobno, što profesionalno puno toga se nataložilo. Tako da u krajnjoj liniji oni imaju, ja mislim, dvije potpuno dosta različite vizije. Dosta različite, ne rekao potpuno. Da, o ulozi recimo teologa u crkvi. Jer s druge strane valja se prisjetiti da su njih dvojica i surađivali. Ratzinger je bio i u konciliju. Tako je, surađivali su, pa se onda Ratzinger bio okrenuo i od koncilijuma i od Hansa Künga. 1968. Da, čak sam čuo, našao sam podatak da je uvod u kršćanstvo od Ratzingera, koji je kod nas objavljen, da je kardinal Varšavski Višinski zapravo u svojoj biskupi zabranio tu knjigu zbog liberalnih stavova. I mi smo imali s tom knjigom problema s nekim biskupima. Da. Uvod u kršćanstvo su nama osporavali neki biskupi, kritizirali. Čak smo se bojili da će zabraniti, hvala Bogu, nisu zabranili. Mi smo nekoliko izdanja objavili tog uvoda u kršćanstvo i na posljedku je obnovljeno izdanje uvoda u kršćanstvo s dozvolom kardinala Ratzingera još dok nije bio papa, da objavimo. Premda je drugdje u Njemačkoj već tu knjigu zabranjivao objaviti. Koliko ja znam, on je to neke sporne stvari iz nekoliko fusnota on izbacio iz te knjige. Tada i nije više u Njemačkoj to izdanje bilo ponovljeno. To je recimo zanimljivo. Ali nama je dozvolio da ga ponovi. Da. Jer 68. godine, znači imate Ratzingera koji je na koncilu bio jedan od progresivnih teologa, dakle, Alpari po tom pitanju i Küngu i Skillebeksu i Raneru. I mi smo objavili upravo te njegove progresivne bilježnice o drugom Vatikanskom koncilu. Dakle, Vatikanski koncil 1, 2, 3, 4 knjižice smo objavili, koje on nije dopustio da se u Njemačkoj objavljuju, ali je nama dopustio da objavimo. Prema tome, evo, ali htio sam reći, vidite, Kongar. Mi smo htjeli i Kongara, samo ne može naći prevoditelja koji bi takve velika dijela preveo i to dobro preveo. Žurnal Den Koncil, dnevnik drugog Vatikanskog koncila od Kongara. Kongar isto tamo napada mnoge crkvene osobe, među ostalim i Franića. Franića on tamo jako obescjenjuje i kritizira i tako dalje. I sad, dok je Franić bio živ, teško bi bilo jedan takav volumen, jedno takvo dijelo objaviti, jer bi ga zabranio. Eto, mi nemamo takvih problema. Da, vi nemate takvih problema.
kad smo već nekako sučelili Hansa Kinga i Ratzingera i s obzirom da su oni zapravo račvali na toj strani u dva različita časopisa, Concilium i Communio, možete li, profesore Rebiću, nekako sažeti, kad smo na kraju emisije, koje su to dvije teologije koje razdvajaju, odnosno povezuju nekim točkama Concilium i Communio? S početka 70. godina je sasvim jasno Concilium bio progresivan. Što je to značilo točno? To je značilo da je mnoge teološke teme raspravljao vrlo slobodno, suvremeno, ajde recimo podilazeći često puta suvremenim filozofijama i nazorima, svjetskim nazorima. I zato se upravo u Koncilijumu suprotstavio i Hans Urs von Balthasar i Ratzinger i još neki teolozi. Schönborn isto je bio u tom društvu. A onda je Communio krenuo malo konzervativnije, eto nastojao je biti umjereniji u tom teološkom radu, vodeći računa o vjeri naroda Božjega, vodeći računa o tome da je taj narod ipak slab još, nije teološki na toj visini da može neke postavke, teze shvatiti i usvojiti. Pa su se naprosto postavila ta dva puta, a jedan i drugi su postojali. I Koncilium je u crkvi supostoja, nikad nije bio zabranjen, i Communio je bio tu kao protuteža. I ta su dva časopisa, dvije struje unutar katoličke crkve, jedna i druga legitimna i lojalna, su postojale. S time da su naravno onda čitatelji birali što im više odgovara, da li im više odgovara Concilium ili im više odgovara Communio. A bilo je čitatelja koji su čitali jedan i drugi časopis, i Communio i Concilium. Ja sam dugo godina bio i pretplatnik Conciliuma i volio ga čitati jer je bio uvijek u suvremenoj, u skladu sa suvremenim razmišljanjima, bio je otvoren, načinjao je teme koje su drugi se bojali načinjati i tako da službe u crkvi danas, evo kako glasi tema ovog sada vašeg hrvatskog izdanja Konciliuma, je već u Konciliumu bilo tada na početku u prvim brojevima obrađeno. I naravno da su tu te službe u recimo Novom Zavjetu, služba prezbitera, služba biskupa u Novom Zavjetu bile nešto drugčije obrađene nego u Komuniju ili u nekom drugom teološkom časopisu koji je bio ortodoksan, ajde recimo, ili konzervativan. Naprosto Koncilium ili autor koji je taj članak napisao u Konciliumu je otvoreno pisao, uzevši u obzir sve situacije u kojima je prva crkva živjela i iznio neke elemente koji su istiniti, koji su stvarni, ali koji su drugi konzervativni časopisi izbjegavali ili prešućivali i tako. Evo, i to je sva razlika. A zapravo je jedan i drugi pogled katoličke. S tom razlikom da je jedan malo plašljiv, a drugi je neustrašan. Da, ima još jedan stav, recimo imam tu tekst od Fra Mile Babić, on je profesor u Sarajevu na Franjevačkoj teologiji, on je napisao članak o katoličanstvu i europskim integracijama i analizirao je temat posvećen toj temi, znači broj posvećen toj temi u Komuniji u 2004. godine, ja mislim, i 2005. u Koncilijumu. I usporedio je kako jedan tretira katoličanstvo i europske integracije kako drugi. I zanimljivo je, kaže da i Koncilium i Komuniju se kritički odnose prema crkvi u svijetu, ali razlika u sljedećem. Koncilium prakticira kršćansku samokritiku i kritiku svijeta,
dok komuniju prakticira vrlo blagu kršćansku samokritiku i jaku kritiku svijeta. I on to, može se tako i reći, da. I on to analizira u ovom tekstu gdje se vidi da baš, recimo, teško će se primijeniti samo kritika, recimo, autora komunija na samu crkvu, dok se autori koncilijuma bez problema ne libe uopće govoriti o tome. Da. Tako da to je jedan od važnih razloga između ta dva časopisa. Da, tako je. To se slažem. Ali recimo što se tiče u Njemačkoj izdavač koncilijuma i ujedno izdavač i komunija. Tako da to nisu nekakva dva suprotstavljena tabora. Radi se samo o tome kako se gleda na pojedinu stvar. Ja osobno i ne znam i naša izdavačka kuća, naš izdavački program u cijelosti je posvećen tome da se uhvati u koštac sa svim suvremenim problemima i da se ulazi u dijalog s njima, a ne da se a priori već ima stav o određenim problemima i tu u principu nema više dijaloga nego ima samo monologa kako bi stvari trebale izgledati. Da. Još bih samo profesor na kraju razgovora pitao, s obzirom da smo mi 60-ih, 70-ih, 80-ih imali vrlo jaku skupinu teologa poput Čage Bunića, Turčinovića i ostalih, što je zapravo s njihovim nasljeđem danas? Kako ga danas vrednujete? S obzirom da s jedne strane Kaje se dosta pobrinuo da ih izda, ali kako ono danas stoji recimo na Katoličkom fakultetu? A to je stvar naših mladih i mlađih teologa, da istražuju baštinu tih naših sada već pokojnih teologa. Mi smo u kršćanskoj sadašnjosti pokušali sabrati sve članke koje je pisao Bajsić i izišlo je, čini mi se, do sada 3 sveska njegovih radova. To će trebati učiniti i sa Turčinovićem, da se saberu svi njegovi članci i sva dijela pa da se to objavi. I isto to sa Šagijem. Mislim da već ima jedan mladi Franjevac Kapucin, Bašić, koji radi na ostavštini Šagijevoj i sigurno će tu se pokrenuti neki volumeni tih Šagijevih članaka i tako. Premda Šagije je ostavio iza sebe niz knjiga objavljenih u kršćanskoj sadašnjosti. Malo je hendikepiran tu u tom pogledu Josip Turčinović, jer se on više bavio izdavalaštvom, dakle svoj život je potrošio, tako reći, na knjigu, na objavljivanje knjige, a sam nije mnogo pisao, jer zato nije imao vremena. A ono što je napisao je izvanredno dobro i to bi isto netko od mlađih teologa trebao skupiti. Dakle, na dijelu su sada mlađi teolozi, kao inače u svijetu, da oni istražuju starije svoje profesore i da ih objavljuju, pa i kritički da ih objavljuju, jer teologija raste, teologija ne zastaje u jednom razdoblju, u jednom periodu, nego ona se razvije. I ako gledate što je kod nas učinjeno u tih 45 godina koliko mi djelujemo, kršćanska sadašnjost 42 godine, je itekako danas drukčija teološka situacija nego što je bila prije 40 godina. Itekako. Dakle, mi imamo danas biblioteke samo od dijela kršćanske sadašnjosti, a pribrojite tome i druge izdavače koje smo već spomenuli u našem razgovoru. Imate jednu vrlo bogatu biblioteku katoličkih dijela, među njima i protestantskih autora, anglikanskih autora. U našoj kući su i anglikanski autori bili objavljeni. Tako da tu stvarno je danas situacija sasvim drukčija nego je bila prije 40 ili 50 godina. Sasvim drukčija nego recimo u moje vrijeme kad sam ja studirao teologiju, kad mi nismo imali jedne solidne teološke knjige na hrvatskom jeziku. Slušali ste razgovor o prvom objavljivanju teološkog časopisa Koncilijum na hrvatskom jeziku. S vama su bili Adalbert Trebić i Zoran Grozdanov. Snimatelj